Izjava sa prezentacije. Polaganje cveća. Konferencija SNS-a. Sutra akcija Crvenog krsta. Vreme sutra oblačno. U okviru nedavno održane prezentacije privrednog društva Teko Kostolac na temu deponije pepela i šljake za danas izdvajamo izjavu Gorana Horvata, direktora Direkcije za proizvodnju uglja. Što se tiče prvih šest meseci, proizvodnja otkrivke na kopu drvno je išla, mogu da kažem, dosta dobro. Otkopali smo oko 22 miliona kubika jalovine, što je u odnosu na plan koji je bio predviđen za ovaj period od šest meseci na nekih 108%, odnosno čak 1.700.000 kubika smo otkopali više nego što je bilo predviđeno planom. Ugalj, otkopano je 4.100.000 tona uglja u ovom periodu, što je na nekih 96% od planiranih količina otkopanog uglja, ali moram da kažem da smo mi ugalj u stvari otkopavali onoliko koliko je bilo potrebno za termoenergetske kapacitete elektrana, tako da smo mi praktično ispunili svoj osnovni zadatak dovoljnih količina otkopavanja uglja. Trebalo bi napomenuti to da od 15. juna do 15. jula krenuli smo sa remontom ugljenog sistema. U remontu ugljenog sistema učestvuju kako naši radnici elektro i mašinske službe, tako i radnici Prima. Ovaj remont obuhvata poslove remontnih aktivnosti na drobilani drvno, na deponijskom sistemu drobilane drvno. Trenutno je završen druga linija deponijska PKM2 i tračni transporter T4, oni su krenuli sa radom, a odmah nakon puštanja ovog dela proizvodnje na drobilani krenuli smo sa remontom druge kombinovane mašine, drugog bagera na deponiji sa PKM1. Na ugljenom sistemu, pored redovnih remontnih aktivnosti na mašinama osnovne mehanizacije, znači na bagerima, na tračnim transporterima, pogonskim stanicama, radi se uporedno i rekonstrukcija na izvozu ugljenog sistema, i to obavljaju rudari kopa drvno, odnosno rudarska služba, rudarski sektor na kopu drvno. Rekao sam znači da remonte obavljaju naši radnici elektro i mašinske službe uz pomoć Prima. Pomoćna mehanizacija, praktično dizalice, buldozeri, rovokopači, pomerači, to je da kažemo napravljeno da naša pomoćna mehanizacija sa kopa drvno to sve pokriva uz pomoć po ugovoru mašina, autodizalica, kamiona i nekih još mašina iz autotransporta. Tako da mogu da kažem da su te aktivnosti za sada dosta dobro krenule i očekujemo da do tog 15. jula, kada je rok završetka ovih remontnih aktivnosti, da ne bude nikakvih problema. Moram da napomenem da imamo problema u realizaciji pojedinih javnih nabavki, naročito javne nabavke za nabavku novih ležajeva, za masti, ulja i za, to nam je isto jedna jako bitna javna nabavka, za izradu čekića za drobilice na drobilani drvno, tako da tu moramo da poradimo svi na tome da se što pre završi sa tim poslovima. U prethodnom periodu, znači, remontne aktivnosti na kopu drvno kreću praktično od proleća do kasne jeseni. I mi smo u prethodnom periodu malo zakasnili sa tim remontnim aktivnostima, baš zbog te nerealizacije javnih nabavki. I završili smo remont
koji je bio u nešto skraćenom obimu četvrtog BTO sistema od 20. maja do 20. juna. Naredni remont po završetku ugljenog sistema očekuje nas na petom BTO sistemu i on će se odvijati negde od 20. jula do nekog 15. augusta i tako mesec za mesecom, sistem za sistemom, negde do kasnog oktobra, čak do kraja oktobra, do novembra meseca. Na Ivanjdan je upriličeno polaganje venaca na spomenik rodoljubima, palim u borbi protiv fašizma, koji se nalazi na Čačalici. Venac su prvo položili Miomir Ilić, gradonačelnik grada Požarevca, i Bane Spasović, predsjednik Skupštine grada Požarevca, zatim predstavnici Subnora kao i rodbina. Minutom ćutanja odata je počast streljanim rodoljubima. Dragan Lazović obratio se prisutnima sljedećim rečima. Samo tri dana pošto je Politbiro Centralnog komiteta Komunističke partije Srbije doneo odluku o podizanju oružanog ustanka, 7. jula, na današnji dan, na Ivanjdan, na seoskom vašaru u selu Bela Crkva kod Krupnja, pukla je prva ustanička puška u Srbiji. Okupljeni meštani, posle crkvene procesije koja je održana, nisu uslišili poziv predsjednika opštine Sredoja Kneževića da se raziđu zbog vanrednih bezbednosnih prilika. Veliki broj njih je ostao i tu je sačekao dolazak 15 partizana Rađevačke partizanske čete Valjevskog partizanskog odreda, koji su predvođeni komandantom Mišom Pantićem i političkim komesarom Žikicom Jovanovićem Špancem. Njih dvojica su okupljenim meštanima, kojih je bilo nekoliko stotina, održali antifašistički govor i prezentirali čitavu situaciju u okupiranoj Srbiji. Po njihovom odlasku došla je patrola žandarmerije, koja je predvođena narednikom Bogdanom Lončarom i kaplarom Milenkom Brakovićem. Oni su pokušali da okupljene ljude rasteraju, međutim, neko je obavestio partizane koji su bili u odlasku i Miša Pantić i Žikica Jovanović Špana su se vratili sa namjerom da žandarme razoružaju. Žandarmi su, videvši njih dvojicu, potegli oružje. Žikica Jovanović Španac je bio očigledno brži i oba dvojicu likvidirao. Tog dana, znači taj dan, 7. jul 1941. godine, godinama, odnosno decenijama, je obeležavan kao dan ustanka naroda Srbije. Sve do 2001. godine, kada je tadašnja vlada Republike Srbije, predvođena premijerom Zoranom Đinđićem, ukinula kao državne praznike i 7. jul i 4. jul, dan borca. Od 2001. godine do danas, ovaj praznik obeležavao je Savez udruženja boraca Narodnooslobodilačkog rata i Socijalistička partija Srbije. U opštini Krupanj to je radila i opština Krupanj. Danas ovaj praznik obeležava se u organizaciji Skupštinskog odbora za negovanje tradicija oslobodilačkih ratova Srbije. Centralna proslava je u Beloj crkvi, ali i širom Srbije se, kao i ovdje kod nas, ovaj praznik obeležava. Zato mi je posebno zadovoljstvo da danas ovdje mogu da pozdravim prisutnog gradonačelnika i prisutnog predsjednika Skupštine kao predstavnika lokalne samouprave, ali i predstavnika države. Država, ovaj praznik se na velika vrata vraća kao praznik koji će, nadam se, u buduće Republika Srbija slaviti kao dan na koji je na velika vrata ušla u antifašističku koaliciju. U prostorijama Srpske napredne stranke danas je održana konferencija za medije. Govorilo se o mesnim zajednicama. Tačnije, tema je bila dugovanje za električnu energiju mesnih zajednica na ovoj teritoriji. Prisutni su bili Nebojša Jočić, predsjednik SNS u Požarevcu, Vejan Cvejić, član gradskog veća zadužen za mesne zajednice i mesne kancelarije, i zamjenik gradonačelnika grada Požarevca Miodrag Stepanović. Prvo obraćanje imao je predsjednik SNS-a. Mi imamo neku praksu da, kao što znate, održavamo posljednje vrijeme češće konferencije za štampu i u vezi i nekih aktuelnosti, a i nekih redovnih poslova koje obavljaju
državni organi u lokalnoj samoupravi ili lokalna samouprava. Jedan od pitanja koji je bio i na posljednje dve sednice Skupštine bile su postavljena od pojedinih odbornika, ticala su se načina poslovanja, odnosno duga koje mesne zajednice neke imaju prema izvođačima radova ili duguju za električnu energiju i tako dalje ili neke druge obaveze. To je neka, mi smatramo, redovna delatnost, pa su je i član gradskog veća Vejan Cvejić zadužen za rad sa mesnim zajednicama, obišao te mesne zajednice i upravo radi sačinjavanja jednog preseka stanja oko dugovanja koje mesne zajednice imaju prema određenim pravnim licima. Nešto detaljnije o problematici dugovanja mesnih zajednica za električnu energiju govorio je Vejan Cvejić. U samom startu zatekao sam se sa velikim problemima dugova električne energije, stanje u mesnim zajednicama. Samim tim gradsko veće je izabralo komisiju za utvrđivanje stanja u mesnim kancelarijama i mesnim zajednicama koju sam ja predsedavao. Komisija je završila svoj rad i utvrdila sledeće: održavanje ulične rasvete, dugovanja po osnovu električne energije, nedostatak deponija, stanje seoskih puteva i stanje nedostatak prostorija mesnih zajednica. Ovo su neki od osnovnih problema koje smo utvrdili seoskim mesnim zajednicama. Na osnovu utvrđenog konstatujemo da postoji razlika između seoskih i gradskih mesnih zajednica, na koji način se to i ispoljava. Na osnovu koalicijnog sporazuma koji je utvrđen, jedan od ciljeva, stav Srpske napredne stranke, je poboljšanje stanja i funkcionisanja seoskih mesnih zajednica. Svojim radom na terenu komisija je utvrdila postojeće stanje, informisala gradsko veće koje je donelo odluku da se rebalansom budžeta izdvoje sredstva za rad mesnih zajednica, to u sledećim svrhama. Po prvi put ove godine odvojeno je 3,5 miliona za održavanje ulične rasvete. Sve seoske mesne zajednice dobili su sanaciju 1200 metara poljskih puteva. Mesne zajednice Barem, Maljurevac, Bradarac, Trnjane, Dragovac dobili su sredstva za renoviranje prostorija mesnih kancelarija. Za mesnu zajednicu Čirikovac rebalansom je predviđen 11 miliona za primarni vod, toplifikacije i priključak osnovne škole Sveti Sava u Čirikovcu. Velika dugovanja za struju koju smo evidentirali iz prethodnih godina imaju mesne zajednice Bradarac, Brežane, Drmno, Dubravica, Kličevac, Bare, Beranje, Živica. To su više milionski dugovi iz prethodnih godina koji se kreću od 1,5 miliona, pa čak ima mesna zajednica Brežane 5,5 miliona, mesna zajednica Batovac blizu 7 miliona, mesna zajednica Drmno 6 miliona, mesna zajednica Bradarac nešto više od 7 miliona, Živica 2 miliona, Kličevac 2 miliona, mesna zajednica Dubrovica 2 miliona, tako da je ukupan dug seoskih mesnih zajednica za električnu energiju nešto više od 37 miliona dinara. Najveći problem od svih mesnih zajednica ima mesna zajednica Drmno, kojima je iz više osnova blokiran račun. Zašto je i kako je do toga došlo, utvrdit će nadležni organi koji već rade na tome. Posle mesne zajednice Drmno uočeni su veliki problemi u mesnoj zajednici Klenovniku i tu su isto više milionska dugovanja. Svi problemi koji su utvrđeni ovim presekom posvetit će se dužna pažnja kako bi se utvrdili, definisali i otklonili uzroci koji su ih izazvali kako ne bi se više ponavljali. Cilj da se otklone svi ovi problemi i nedostaci kako bi se smanjile razlike u kvalitetu života između seoskih i gradskih mesnih zajednica. To je nemoguće postići jednim rebalansom budžeta. Bitno je da ćemo odmah početi sa radom i dovođenju u red, zahtevan i određeno vreme. Stav da ne možemo imati jak grad, a slaba sela ili obrnuto, jaka sela, slab grad. Upućeni smo jedni na druge i zavisimo jedni od drugih i treba zajednički da radimo na poboljšanju uslova života na sve.
Crveni krst Požarevac sutra, 9. jula, u vremenu od 10 do 16 sati organizuje akciju dobrovoljnog davanja krvi u okviru letnje kampanje dobrovoljnog davanja krvi 2013. Za 9. jul prognozira se uglavnom oblačno, ali toplo vreme. Jutarnja temperatura vazduha oko 17, najviša dnevna 32 stepena. Zbog očekivanih biometeoroloških prilika, izvestan opre se i dalje savjetuje srčanim bolesnicima i asmatičarima. Moguće meteoropatske reakcije su bolovi u kostima i zglobovima, kao i promenljivo raspoloženje. Svim učesnicima u saobraćaju savjetuje se dodatna pažnja. Izjava sa prezentacije. Polaganje cveća. Konferencija SNS-a. Sutra akcija Crvenog krsta. Vreme sutra oblačno.